U tužnoj bosansko-hercegovačkoj sportskoj svakodnevnici ipak ima lijepih i zdravih priča. Jedna takva nam dolazi iz Biljine gdje već 8 godina uspješno egzistira odbojkaški klub Libero, trenutno član prve lige Republike Srpske. Mlade odbojkašice ovog kluba iz godine u godinu napreduju i bilježe se bolje rezultate, što je kulminiralo ovom sezonom kada je vrijedan rad došao na naplatu kroz status druge ekipe Republike Srpske. 7 godina, ovo je 8. godina kako klub već postoji. Iz godine u godinu mi jednostavno postavljamo određene ciljeve i svaki put prevazilazimo naša lična očekivanja. Pa tako evo i ove godine u okviru prve lige odbojkaški klub Libero nalazi se trenutno na drugom mjestu, 3 kola prije kraja prvenstva sa skorom 17-2. Ovo je jedan veliki rezultat za naš tim, pogotovo kada imamo u obzir da je ekipa jako mlada, vrlo perspektivna, sa sigurno velikim potencijalom da nastavi u ovom kontinuitetu. Odbojkašice Libera su nakon 20 odigranih kola na drugoj poziciji na tabeli sa 17 pobjeda i samo 3 poraza. Bojan Frgić, šef struke Biljinskog Libera, ističe da je recept za uspjeh profesionalizam od prvih odbojkaških koraka, koji se kroz kontinuitet ozbiljnog i posvećenog rada pretvara u suvi kvalitet. Mi u odbojkaškom klubu Libero poredali smo sve selekcije, što se kaže, od škole odbojke do seniorskog sastava koji igra prvu ligu. Kroz sve te selekcije rade profesionalni treneri koji se bave isključivo radom sa djecom. Znači, djeca od samog početka imaju dobre temelje, odbojkaške temelje za odbojku, a vremenom mi ih polako uvodimo u takmičarski sport gdje oni postižu određene rezultate. Samim tim dolazi i ovaj rezultat koji imamo u prvoj ligi. Znači, iz naše škole odbojke cijela ekipa, da kažem, je pionirski sastav koji je pre 2 godine osvojio prvu ligu, pionirsko prvenstvo i prvenstvo BiH. To je ta ekipa koja igra sa 2 starije igračice, tako da jednim kontinuiranim radom, jednim sistemom unutar našeg kluba, dobrim radom, mi postižemo ovaj rezultat. Ovaj uzorni sportski kolektiv dijeli sudbinu većine klubova u našoj državi, a to je borba sa financijama. Iako sportski rezultati pokazuju da im je mjesto u najjačem rangu takmičenja u državi, taj korak bi ipak u ovom trenutku bez pomoći sponzora bio preveliki za Libero. Što se tiče potencijala, ova ekipa, da kažem, ove mlade djevojke sigurno da to mogu u narednom nekom periodu. Ako ove godine pružamo ovakav rezultat i nalazimo se na drugom mjestu prve lige Republike Srpske, zašto i dogodine ne pokušati osvojiti titul? Međutim, problem je taj što mi uvijek izlazimo sa našim rezultatima iznad očekivanja kluba, iznad grada, podrške, finansijske i tako dalje. Tako da je to jako teško sa mladim djevojčicama ulaziti u neki viši, da kažem, rang takmičenja bez neke ozbiljnije finansijske podrške, tako da to je jednostavno neka nemoguća misija. Ja znam da djeca to mogu da iznesu ove djevojke, a da li će klub uspjeti finansijski da im to obezbijedi, to je onako jedan veliki upitnik. Već su pisali o favorizovanju muških timova pri raspodjeli sredstava za sport iz gradskog budžeta, te sredstva koje preostanu ženskim odbojkaškim klubovima Radnik i Libero jednostavno ne mogu da pokriju ni gostovanja. Pa što se tiče tih financija, to je vrlo jako diskutabilno govoriti da li je to malo, to je mizerno. Zašto? Zato što, evo recimo konkretno odbojkaški klub Libero za prošlu sezonu je dobio 12.500, a ako uzmemo ovaj sistem takmičenja u kome se mi nalazimo i gdje ima 12 klubova, to je 12 gostovanja, od toga 5 u Hercegovini i ne znam u Banja Luci i tako dalje. Kada stavimo to na papir, jako je teško pokriti samo domaće i gostujuće utakmice, a da ne pričamo o članarini, kotizaciji, savezu, ne znam, nabavci sportske opreme i tako dalje. Sistem takmičenja prve ženske odbojkaške lige ne dozvoljava kikseve jer nema doigravanja za šampiona, te prvi na kraju regularnog dijela sezone postaje šampion i ostvaruje plasman u Premier ligu Bosne i Hercegovine. I Novo je upravo protiv Libera u srijedu proslavila šampionsku titulu sa samo jednim porazom iz 21 utakmice. Jako je teško ukoliko na početku jedna ekipa, sami ste rekli, ostvari 2-3 poraza, vrlo je teško stići posle i nadoknaditi te bodove. Kao što smo recimo mi imali u ovoj sezoni 8 utakmica gdje
gdje smo igrali 5 setova, čak smo pobjeđivali 3-2, ali sistemom takmičenja u pobjedi od 3-2 ekipa pobjednik dobija 2 boda, poraženi 1. Tako da evo mi sa 2-2, da kažem, poraza tokom cijele sezone nalazimo se na drugom mjestu, a razlika bodovna je 9 bodova. Sigurno da treba uvesti play-off. Zašto? Baš zbog te dužine takmičenja neke ekipe, evo na primjer mi, smo tempirali baš formu u drugom dijelu prvenstva gdje pobjeđujemo i mislim da bi to realno bilo uputiti jedan zahtjev savezu koji će nam izaći u susret, jer smatram da i ostali klubovi u prvoj ligi razmišljaju tako, da kroz jedan play-off i borbu do titule omogućimo na kraju prvenstva ko je bolji. Nakon završetka sezone možemo očekivati duele Libera sa klubovima iz Srbije kako bi se što bolje pripremili za novu sezonu, ali i provjerili gdje se bosansko-hercegovačka odbojka nalazi u odnosu na razvijenije odbojkaške zemlje regiona. Mi imamo jako dobru saradnju sa ekipama u Srbiji, da kažem ovdje imamo ozbiljne ekipe u Sremskoj Mitrovici, u Rumi, Beograd nam je blizu, mi to uvijek tokom raspusta pokušamo da odemo na turnire koji oni organizuju, tako da sigurno ćemo biti u kontaktu što se toga tiče. Uprkos ozbiljnim zadacima trenera Kvrgića, na treningu nas je dočekala sala prepuna nasmijanih mladih djevojki koja su kroz sport u ovom klubu našle drugi dom. Atmosfera u Liberu je zaista odlična, a to jeste prvi preduslov za ostvarivanje dobrih rezultata u kolektivnim sportovima. Uprkos nedostatku iskustva, ove djevojke pokazuju da svojim talentom i šampionskim karakterom mogu da se nose sa najjačim ekipama u Republici Srpskoj. Reći da je mnogo, mnogo lijep osjećaj, svi smo kao jedna porodica, slažemo se. Šta god ima problem, uvijek se iskaže van terena, u terenu. Sve znamo kakva je koja sa osjećajima, sa dogovorima, kako ko može da funkcioniše. Nema nikakve pritisak, uvijek je sve opuštena varijanta i slažemo se baš ekstra. Svi smo složni, svi znamo kako ko šta igra, čiji je posao da se radi u terenu, van terena. Znamo ko šta treba da radi, dogovor je tu uvijek i zato i postoje rezultat. Trudimo se da nemamo neki pritisak, da je sve opušteno između nas i u klubu, jer smo više kao porodice, kao prijatelji, nego kao neki saigrači. I mislim da je to i recept naših pobjeda, jer sve je opušteno i nema nekog pritiska, tako da što se tiče sljedeće sezone, mislim da će isto biti ovako, može samo biti bolje. Odbojkaški klub Libero osnovan je 2015. godine i danas okuplja više od 300 djece različitih uzrasta iz Bijeljine, Janje i Ugljevika.